Predsjedništvo BiH nedavno je prihvatilo sporazum o finansiranju i projektu između Bosne i Hercegovine i Njemačke razvojne agencije, vrijedan 10 miliona evra bespovratnih sredstava, a za prvu fazu projekta prikupljanje i tretman otpadnih voda Gradiške. Pomenuti grant samo je jedan u nizu uspješno realizovanih projekata u ovom gradu. Do sada najviše nepovratnih sredstava iz MEG projekta iskorišteno je za unapređenje vodosnabdijevanja na cijelom području grada. Formirana je elektronska baza podataka i uspostavljeno telemetrijsko upravljanje sistemom iz jednog centra. Obezbjeđena su i nepovratna sredstva za izgradnju nove vodovodne mreže. To su dva naselja Orahova i Gašca sa negdje oko 2000 stanovnika i obezbijedili smo 100% grant sredstva od Češke razvojne agencije u visini negdje od 1,6 miliona kolektivnih maraka. Kroz MEG projekat smo obezbijedili finansiranje u vrijednosti nešto više od 800.000 kolektivnih maraka, gdje ćemo realizovati projekat vodosnabdijevanja naselja Sovjak. Odobrena sredstva Njemačke razvojne agencije KfW od preko 20 miliona maraka biće investirana u kanalizacioni sistem. Počela aktivnost na realizaciji dogradnje primarnog kanalizacijskog sistema, rekonstrukciji postojećeg primarnog kanalizacijskog sistema, izgradnje 30 km sekundarne kanalizacijske mreže i izgradnje glavnog gradskog prečistača. Većinu realizovanih projekata bespovratnim sredstvima kreirala je razvojna agencija Gradiška. Činjenica da smo za nekih godinu i pol dana postojanja dovukli 1.800.000 kolektivnih maraka sredstava u grad Gradiško kako bismo razvijali sve njezine oblasti. U razvojnoj agenciji RAGA na izradi projekata radi 6 visokoobrazovanih stručnjaka koji su iskustva sticali u razvojnim agencijama zemalja Evropske unije.